Anastasija, Kristina, Nemanja, Ksenija i Dejan čine tim koji je opštinu Teslić predstavlja u muzičkom takmičenju Ritam Evrope. Nakon višemjesečnih priprema koje su imali u sklopu takmičenja, kažujte kako su spremni za nastup. Ćao, mi smo predstavnici opštine Teslić na muzičkom festivalu Ritam Evrope. Finale ovog prestižnog muzičkog takmičenja se održati 23.10. sa uživa prenosom na RTRS. Naš tim nastupa pod rednim brojem 7. Naš plasman uveliko zavisi od vaše podrške i vaših glasova na sam dan televizijskog prenosa u nedelju. Glasanje se odvija putem SMS-a gdje ćete poslati tekst pjesma Razmak 07 na broj 091-510-720. Vaša podrška nama znači mnogo. U organizaciji Kulturnog centra Teslić, teslički takmičari koji će nastupiti u Ritmu Evrope predstavili su se i svojim sugrađanima, a veče u znaku muzike i plesa upotpunili su i drugi mladi teslički talenti. Veliki uticaj na plasman naših takmičara imaće glasovi publike na sam dan takmičenja. Tako da je ovo večeras veoma važna manifestacija i na neki način uputstvo i poziv da Teslić podrži naše mlade takmičare kroz glasanje. Evo ja ću još jednom ponoviti na koji način publika može da glasa. Dakle, u poruci napisati pjesma 7 i poruku poslati na broj 091-510-720. Ritam Evrope kao najveće dječje muzičko takmičenje ovog tipa u Evropi podržavaju ambasade Evropske unije, Australije i Izraela, a ove godine za titulu najboljeg iz Republike Srpske nadmetaće se predstavnici 12 opština i gradova u Srpskoj.